Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Biznismen Duško Knežević i bivši gradonačelnik Podgorice Slavoljub Migostijepović i njihovi saradnici oslobođeni su optužbi u postupku Koverta. Presudu je izrekao sudija Nenad Vujanović. U ovom postupku sudilo se i Branislavu Todoroviću, Živku Šljivančaninu, Tamari Krđić, Goranu Grujoviću i Tomici Kneževiću. I njima je izrečena oslobađajuća presuda. Sudija Nenad Vujanović je u obrazloženju presude istakao da nema dokaza u ovom postupku da su izvršena krivična djela stvaranje kriminalne organizacije, pranje novca i da nema dokaza da novac potiče iz kriminalnih aktivnosti. On je dodao i da nema dokaza da su optuženi postupali sa umišljajem i po unaprijed dogovorenom planu, a u korist kriminalne organizacije. Stav suda je i da nema dokaza da je neko doveden u zabludu i da je prevaren. Nakon višegodišnjeg zastoja i pravnih sporova, grad Hotel Sveti Stefan mogao bi uskoro ponovo otvoriti vrata posjetiocima. Prema nezvaničnim informacijama portala Dan Vlada Crne Gore i zakupac Adriatic Properties blizu su postizanja sporazuma koji bi omogućio privremeno otvaranje kompleksa uz istovremeno zamrzavanje arbitražnog postupka u Londonu na 6 mjeseci. Sporazum bi, kako se navodi, predviđao otvaranje dijela plaža za građane, uključujući Kraljičinu plažu. Također, predviđa se otvaranje grada Hotela Sveti Stefan za posjetioce, dok bi arbitražni postupak bio odložen do kraja ljetne turističke sezone. Sektor za seizmologiju Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju je danas u 11 sati i 51 minut registrovao zemljotres manje jačine sa epicentrom na 7 km istočno od Grahova. Kako navode, jačina zemljotresa u hipocentru žarištu iznosila je 3,3 jedinice Richterove skale, što odgovara epicentralnom intenzitetu od 4 stepena Merkalijeve skale. Žarište zemljotresa locirano je na dubini od 18 km. Na osnovu numeričkog modela promjene intenziteta sa rastojanjem u ovom regionu, magnitude zemljotresa i dubine hipocentra, ovaj zemljotres nije mogao izazvati materijalne štete u epicentralnom području, saopštili su iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. U Hrvatskoj je uhapšen Mile Kekin, bivši frontman Hladnog piva. Riječ je o akciji USKOK-a i policije u kojoj je pored muzičara uhapšeno još nekoliko osoba. Sumnja se na malverzacije s nekretninama, tačnije riječ je o opštini Buje i kući Mile Kekina. Navedene radnje provode se u Zagrebu i na području Istre u odnosu na više osoba za koje se osnovano sumnja da su počinile više kaznenih djela zloupotrebe položaja i ovlasti te pranja novca. USKOK će nakon ispitivanja osumnjičenika donijeti odluku o daljnjem postupanju u predmetnom slučaju, o čemu će pravodobno obavijestiti javnost, saopštio je USKOK. Supruga Kekina, Ivana, bila je predsjednički kandidat na nedavnim izborima u Hrvatskoj. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.